Jednu od najvećih balkanskih zvijezda Draganu Mirković često možete da nađete na spiskovima i listama jedne od najbogatijih javnih ličnosti. Njeno bogatstvo tema je razmatranja brojnih stranih sajtova koji procenjuju imetak poznatih. A kada se pogleda čime se bavi i čime raspolaže pjevačica, dobije se odgovor šta joj je donijelo milione i milione dolara. Dragana, koja je karijeru počela 80. godina i koja je do 2017. godine objavila 21 album, zarađuje i od svoje osnovne profesije, pjevačke. Iako su internet i YouTube kao njegov kanal značajno umanjili prihode od prodaje CD-ova, među Draganinim obožavaocima ima veliki broj onih koji danas do omiljenih pjesama dolaze na stari način, kupovinom diskova. Kada je u pitanju najpopularniji kanal na internetu YouTube, Dragana i na njemu ima svoj zapažen prostor. Ne računajući troškove internet usluga, fanovi do njene muzike dolaze besplatno, a kako vidimo na njenom zvaničnom kanalu, njeni spotovi i snimci koncerata privlače reklamne kuće, što njoj donosi dobit. Ipak daleko značajniji izvori prihoda jesu oni koji ostvaruju zajednički poslovni potezi nje i njenog supruga Tonija Bijelića. Na prvom mjestu to je televizija na čijem čelu se nalazi pjevačica. Brzo su došli do lista najgledanijih kanala izborivši se za prestižno mjesto u moru komercijalnih televizijskih stanica. Iza njih je već preko 17 godina uspješnog rada, a nesumnjivo je popularnosti doprinijela Draganina popularnost. Prema posljednjim procjenama, bogatstvo Dragane iznosi preko 100 miliona dolara, a ključ njenog bogatstva jeste i firma za prodaju luksuznih automobila Maybach. Među mušterijama je veliki broj njenih kolega. Prije nekoliko godina svoj primjerak automobila kupili su Lepa Brena i Slobodan Živojinović, i to za 150.000 evra. Pjevačica ne krije da je odličan poznavalac ove marke vozila, ali i da je njen suprug ipak daleko veći stručnjak od nje. Budući da je Bijelić, koji sa Draganom ima ćerku Manuelu i sina Marka, cjelokupnu imovinu prepisao na suprugu, Draganinim vlasništvom smatra se i skupocjena vila u Beču, ukrašena svarovskim kristalima, ali i dvorac nadomak austrijske prestolnice koji je porodica Bijelić-Mirković nakon kupovine u potpunosti renovirala.